Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo za prijemni ispit. 184. zadatak. Dati su izrazi A i B, izračunaj njihove vrednosti, a zatim odredi koji od ta dva izraza je veći za koliko. Ajmo prvo izraz A. Imamo apsolutnu zagradu, pa ćemo prvo u okviru nje da izračunamo. Dakle, prvo imamo deljenje. 0,5 prepisujemo, ovdje ću proširiti sa 10 i ovdje ću proširiti sa 10, pa ću imati minus 8 podeljeno sa 4. Plus 3 četvrtine daje jednako 0,5 minus 8 podeljeno sa 4 je 2. Pa imamo plus 3 četvrtine. 0,5 minus 2 je minus 1,5, tako da ćemo to tako zapisati, plus 3 četvrtine i ovo će dalje biti jednako 1,5 plus 3 četvrtine, 1,5 su u stvari 3 polovine, tako da imamo 3 polovine plus 3 četvrtine, ovdje proširimo sa 2, 6 četvrtina plus 3 četvrtine je ukupno 9 četvrtina i to će biti naš konačni odgovor. Izraz pod B. Ovdje imamo 2. Minus i minus će dati plus, pa ću odmah staviti plus. A ovdje imamo 5 osmina puta 6 kroz 10. Da je jednako 2 plus 8 i 6 skratimo sa 2, ovdje 3, ovdje 4, 5 i 10 skratimo sa 5, ovdje 1, ovdje 2. Tako da je ovo 3 osmina. Odnosno, ovo će biti 2 cijela i 3 osmine. Šta će biti veće? Ovo je u stvari 2 cijela i 1 četvrtina. Sad prebacimo na mešovit broj, pa treba da uporedimo šta je veće. S obzirom da jedan i drugi imaju po 2 cijela, oduzet ćemo, ovo mogu da proširim sa 2, pa ću imati 2 osmine, dakle 3 osmine minus 2 osmine, dakle razlikuju se za 1 osminu, odnosno može to da se napiše i kao decimalan broj, to bi bilo 125 hiljaditih, odnosno 0,125. Dakle, izraz B je veći od izraza A za 1 osminu. I ovdje smo rešili ovaj zadatak. Idemo na 185. Odredi vrednost izraza u tabeli. A nam je 0,5, apsolutno A će također biti 0,5. Ovdje imamo B minus 11, minus minus 11 bit će samo 11. Apsolutno A puta minus B, dakle to je 0,5 puta 11. 5 puta 11 je 55 i moramo da se povučemo za jedno mesto, pa je to 5,5. Minus C, C nam je 1,7, minus C će biti minus 1,7. I sad ovdje imamo apsolutno A, što je 0,5 puta, minus B smo dobili da je 11, pa minus minus C je minus 1,7. 0,5 puta 11, malo pre smo računali, 5,5, pa će biti plus 1,7 i to će biti jednako 2, 1 pamtim, 7,2. I ovdje smo rešili ovu prvu kolonu, sad radimo drugu. Apsolutno od minus 3 petina bit će 3 petine. Minus B, s obzirom da je pozitivno, sad ćemo imati minus 10 kroz 21. Apsolutno A puta minus B, to su ove dve kolone. Mogu 3 i 21 da skratim, pa će dole ostati 7. I mogu 5 i 10 da skratim, gore će ostati 2 i ispred imamo minus, pa je to minus 2 sedmine. Sad imamo minus C, C nam je minus 4 sedmine, pošto imamo minus ispred, minus i minus će dati plus, pa će to biti 4 sedmine. I sad u stvari imamo, dakle, prvo ovo množenje, to smo pomnožili, to je minus 2 sedmine, pa minus, minus C je 4 sedmina i s obzirom da imamo isti imenioce, 7 se prepiše, minus također, 2 i 4 je 6, pa je ovo minus 6 sedmina.
I ovim smo rešili 185. zadatak. Idemo na 186. Izračunaj vrednost izraza i prikaži postupak. Pošto imamo više zagrada, unutrašnje zagrade su te koje imaju prednost. Pa ćemo ovo minus 27 prepisati i prvo izračunati ovo u okviru apsolutnih zagrada. Dakle, oba su negativna, minus ostaje, 14 plus 59 je 73. Zatvorimo zagradu, podeljeno, ovdje imamo 9 puta, minus 3 minus 2 je minus 5 i plus 15. I zatvorimo zagradu. Ovo će dalje biti jednako. Oslobodimo se ove apsolutne zagrade, dakle minus 27 minus minus 73 je samo 73 podeljeno. E sad ovdje imamo prvo 9 puta minus 5, to će biti minus 45 pa plus 15. I ovo će biti jednako, minus 27 minus 73 je minus 100. Zapravo ova zagrada mi i ne treba. Dakle minus 100 podeljeno sa... Ovdje ćemo imati također minus, 45 minus 15 je 30. I sad jedino mogu da skratim po jednu nulu i da napišem ovo kao razumak 10 trećine. Dakle 100 kroz 30, kad skratimo sa 10, to će biti 10 trećina. I to je naš konačni rezultat. Drugi primjer, dakle 4 petina ovdje prepisujemo, podeljeno. Pretvaramo mešovit broj na oblik razlomka, 1 puta 7 je 7 i 1 8, pa je ovo 8 sedmina puta. Ovdje proširujemo sa 3, ovdje proširujemo sa 4, dakle minus 3 kroz 12, minus 4 kroz 12. Ovo dalje će biti jednako, 4 petine podeljeno, 8 sedmina i dalje prepisujemo. Ovo ćemo sad izračunati, dakle minus 7 kroz 12, zbog ovog minusa moramo duplu zagradu, 4 petine podeljeno, skratimo 7 i 7, 8 i 12 mogu sa 4, ovdje 2, ovdje 3, dakle to je minus 2 trećine, pa će ovo biti jednako, dakle 4 petina prepisujem, stavim puta, minus 3 polovine, 4, 2 se skrati, ovdje 1, gore 2, 2 puta minus 3 je minus 6, a dole 5 puta 1 je 5, pa je ovo minus 6 petina. I to je naš konačni rezultat. Idemo na 187. Neka je m 2 trećine, n 1 cijelu i 1 polovina, odredi vrednost izraza. Apsolutno od 2 trećine je 2 trećine. Dakle, kad imate apsolutno zagrade, uvek se iz tih zagrada izlazi kao pozitivno, dakle pozitivan broj. Minus m, imamo minus ispred, pa samo dodamo 2 trećine, pa je to minus 2 trećine. 1 kroz m, dakle to je recipročno, samo okrenemo razlomak, to će biti 3 polovine. Apsolutno n, pa to će biti isto 1 cijelo i 1 polovina, možemo da prebacimo to i kao razlomak, to su 3 polovine. Minus n bit će minus 3 polovine i ovdje ćemo imati imat ćemo 2 trećine pošto je i n pozitivno. I ovim smo rešili 187. zadatak. Idemo na 188. Pomoću cifara na karticama napiši najmanji i najveći četvorocifren broj koji je deljiv i sa 3 i sa 5. Broj je deljiv sa 3 kada je zbir njegovih cifara deljiv sa 3, a sa 5 kada se završava na 5 ili na 0. Ajmo da vidimo. Da, prvo ćemo ajmo najmanji. Ako je najmanji, dakle ne može da krene sa 0, ali može sa jedinicom. Pa sljedeći broj može da bude 0. Sljedeći najmanji broj je 3. Dakle, u pitanju je četvorocifren broj, dakle još jedan nam fali. 1 i 3 je 4. Da bi bilo deljivo sa 3, mora da se završava, dakle, mora da zbir bude, svih cifara bude deljiv sa 3. Ako stavim, jedino mi ostaje i petica, pošto 0 smo već iskoristili. Tako da, 1 plus 3 je 4, 5, 9.
deljivo sa 3, deljivo i sa 5 jer se završava sa 5, pa ćemo reći da je najmanji broj 1035. Sad nam treba najveći, krenut ćemo sa najvećom cifrom, dakle sa osmicom, pa onda mogu da dodam sedmicu. E sad, petica će možda ići na kraju, 8 i 7 je 15, ako dodam 5, onda će imati problem jer to je ukupno 20, onda bi moralo da se završava na nulu, a 20 nije deljivo sa 3, tako da ne može biti sad sledeći broj petica. Ali može biti trojka, jer 8 plus 7, 15 i 3, 18, to je deljivo sa 3 i dodat ćemo nulu da bi bilo deljivo i sa 5. Pa će to biti 8730. Da smo dodali jedinicu ili peticu, ili ne bi bilo deljivo sa trojkom, ili ne bi bilo deljivo sa peticom. Dakle, jedino može 8730, pa će to biti najveći broj. Idemo na 189. Koje se sve cifre u broju 215 pa zvezdica mogu zameniti zvezdicu tako da se dobije četvorocifren broj deljiv sa 3? Dakle, malo pre smo rekli da zbir cifara treba da bude deljiv sa 3. 2, 1, 3, 5, 8. Da bi bilo deljivo sa 3, dakle mogu da dodam 1, da bi bilo 9. I sad samo povećavamo za 3. Dakle, bit će sledeći 4, pa sledeći će biti 7, sledeći bi bilo za 10, ali to već nije cifra, dakle to je dvocifren broj, tako da jedino možemo zapisati 1, 4 ili 7. Idemo na 190. Ukoliko je tvrđenje tačno, oboj kružić u koloni tačno, a ukoliko tvrđenje nije tačno, oboj kružić u koloni netačno. Broj 7770 deljiv je sa 10. Ovo je tačno. Zašto? Zato što imamo dakle jednu nulu na kraju. Da bi bilo deljivo sa 10, dakle broj mora da se završava na nulu. Broj, ovdje imamo 111 miliona, 111 hiljada, 111, da li je deljiv sa 9? Biće deljiv sa 9 ukoliko je zbir cifara deljiv sa 9. Ovdje imamo 3 i 3, 6 i 3, 9. To je deljivo sa 9, tako da je i ovaj broj deljiv sa 9. Broj 7770 je deljiv sa 100. E, ovo nije tačno jer nemamo dve nule, imamo samo jednu, tako da sa 100 nije deljivo. Broj 22222 je deljiv sa 5, netočno, da bi broj bio deljiv sa 5 mora da se završava ili na 5 ili na 0. Broj 7770 deljiv je sa 9, proverimo zbir cifara, 7 plus 7 je 14 i 7 21, 29 nije deljivo sa 9, tako da je ovo netočno. Broj 444 deljiv je sa 3. 4 plus 4 je 8, plus 4 je 12, tačno 12 je deljivo sa 3. Broj 7770 deljiv je sa 3, malo pre smo rekli da je zbir cifara 21, to je deljivo sa 3. Dakle, nije deljivo sa 9, ali je deljivo sa 3. Idemo na 191. Nastavnica matematike je zadala učenicima da zapišu u sveske poslednje tri cifre svog broja mobilnog telefona. Ana je zapisala broj 231, Saša 354, Petar 710 i Ana 632. Ko je od učenika zapisao broj deljiv i sa 2 i sa 3? Da bi bio deljiv sa 2 mora da bude paran, tako da Ana otpada, ostaju Saša, Petar i Ana. Da bi broj bio deljiv sa 3, zbir cifara mora da bude deljiv sa 3. Proverimo Sašu, 3 i 5 je 8 i 4 je 12, pa Saša jeste. Dakle, to ćemo odmah obojiti. Da proverimo Petra, 7 i 1 je 8, nije deljivo sa 3. Jana, 6 i 3 je 9 i 2 je 11, takođe nije deljivo sa 3, tako da je tačan odgovor jedini Saša. Idemo na 192. zadatak. Oboj kružić u odgovarajućem polju, tako da povežeš broj sa odgovarajućim tvrđenjem. Broj je deljiv sa 3. Ajmo da proverimo zbir cifara.
3, 3, 6, 3, 9 i 5, 14, prvi nije deljiv sa 3, 3, 3, 6, 3, 9 i 2, 11, nije ni ovaj drugi, 2 i 2, 4 i 2, 6, 6 i 3, 9, ovo već jeste, tako da ću ovaj kružić obojiti, 3, 5, 8 i 5, 13 i 3, 16, netačno, dakle jedino je ovaj broj deljiv sa 3. Dakle, ponavljamo, ukoliko je zbir svih cifara deljiv sa 3, onda je i broj deljiv sa 3. Broj deljiv sa 2, jedino ukoliko je paran, jedini paran broj je ovaj koji se završava na broj 2, tako da imamo ovaj kružić. Broj deljiv sa 5, broj deljiv sa 5, malo pre smo rekli, ukoliko se završava na 5 ili 0, tako da bojimo prvi kružić. Broj nije deljiv ni sa 2, ni sa 3, ni sa 5. Pa to je jedini ovaj broj gde nismo obojili ni jedan kružić. Dakle, on nije deljiv ni sa 3, ni sa 2, ni sa 5, jer mi smo do sada tražili koji broj je deljiv sa 3, koji sa 2, koji sa 5, pa jedino ovaj gde ništa nismo obojili nije deljiv sa ništa. To je sve za ovaj video. Pozdrav!